Sutra vas pozivamo u Pliteju. Za 7 dana na hipodromu Bijeljinom kod Pere Stevića 18. august Žarkovac, udruženje Vranac. To će biti veliki sudar, jer Gas Petrov je izjavio idemo u Žarkovac pobijediti Svimihe. Izjavu ste čuli. Mićo Podraštanin je napred. Svi radnici kompanije angažovani su danas. I ono što Muran želi da se zahvali, posebno porodici Podraščanina, farmi Surjan s kojom sarađuje. Obećali su mu dovesti konje i evo i pred vama. Pozdravite i pravog Slovaka, prvi kočijaš. Mjesec dana trenira. Pozdravite i danas. Slika jedna, op. Slika jedna, tako, tako, zadrži ih malo. Kako bi rekle naše Švabe, ajne foto. Ma meniraj Švabu. Zvaj foto. Sad idemo na zvaj foto. Može. Opasni konji. Pajte, samo držanje konja. Glave, kako ponosno ulaze. Dajte aplauz za ovaj ulaz. Za ovo se živi. Velika farma Surjan bavi se prodajom žive stoke. Najveći su trgovci u Bosni i Hercegovini. Imaju mladu, kvalitetnu telad, pikove za to. Imaju vrhunsku žrebad, potomke čuvenog Tarzana i Tobija. Nalaze se u planinskom selu Surja na Manjači, udaljeno 25 km od Banja Luke. E sada ćemo vidjeti pravo raspoloženje tereta. Ušao je iz istu da opipa Herkulesa. Herkules je bio šampion Drinića u samcima ove godine. Odradio je posao za ovoga buldožer, bager. Konj koji nosi jednostavno i država teren. Buremovića, evo. I snimao me Riči. I caja već, ajde mora nešto. Skiraju se kajasi. Takva je odluka. Ide se na dva kočijaša. Bez kontakta. Sve on razumije, Pajdo. Savršeno. To je Evropa školova. Če ona Muranova, ljuljaj! Sad za ljuljaj! Ne, ja ne idem, pa zato tebe. Pa dobro, ako možda ga znaš ovako, mlad moment. Bogam si imao 35 godina tamo. Šestog starta, diže Herkules, diže Herkules, navijači na vašuje! Ne zna jezika. Bravo, bravo. Aplaud. Oni su pravi. Kod
Ovi su pravi ljudi, još da vas čujem! Ako dižu, kao Zetur dupla! Ide! Gdje mu nam da vrisne? Iđa Herku! Iđa Herku! Idemo navijati, aplaudirati, gledati u borbu na teretu. 3,5 tone. Riti viš, Jan. Nazad! Viš, viš. Može mi. Ja, Herku! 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 Bravo za borbu, bravo za kočijaša, bravo za ovo, još malo! Svaka im čast! Ovo je divota gledati! Još malo pauza! Herku! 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 Brojda Herku, da se od strana, Luka! Luka, pust ga i brojda njegov strah! Herku! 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 Svaka im čast! Svaka im čast! Nemojte puno prilaziti, snima se! Pustite ljude! Još jedan! Ja! Herku! Herku! Svaki put uzimaju! Svaka čast! Još! Herku! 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 Nose, nose! Još malo publika! Herku! Herku! Suvnji, suvnji! Još jedno, ba još jedno! Suvnji i vzad! Nazad! Suvnji! Gotovo je! Gotovo je, publiko! Idemo aplaudirati! Zanimljive su komande kočijaša, jezik Slovaka i kako ga konji slušaju. To je za svaku pohvalu i drago nam je da naša zemlja ima ovakve konje, ljudi. Bez obzira da li voljeli tim i sportistu, ovakva grla zaslužuju aplauz. Ovo je ponos Balkana i zato smo na svim kartama ucrtani i obilježeni kao mjesto sa najjačim konjima. Aplauz još jedan za gaz Petrov i Drvodević. Ovo je teška kategorija. Ovo su grla čija vrijednost prelazi 50.000 eura. Tako da morate poštovati njihov dolazak ovdje u Prijedor. I odluku tima gospodina Podraščanina da dovede ove slavne konje. Dobro, onaj nešto se vuče, vuče, ja nijem ja nisu ljudi, onaj što ti se vuče za vaki dio. Marko, zadnji kraj kod ovog poca, ne znaš šta? Koliko minus? Koliko minus? Idemo izmjeriti dužinu. Da čujemo sudiju. Dok se vrati sudija i kaže nam tačnu dužinu, čestitke Mrkonjićanima, Armi Surjan. Evo i Garova ovdje, čestita momcima, reci Zorane dužinu. Ili tako Zorane, ponavljam, 63 metra i 10 centimetara. Aplauz!